Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Lajkovcu po nalagu višeg javnog tužilašta u Valjevu poneće krivične prijave protiv 17-godišnjaka i 15-godišnjaka iz Lajkovca zbog postojanja osnovna sumnja da su izvršili krivično dijelo razbojništvo. Sumnja se da su oni u noć između 11. i 12. novembra ove godine sa još jednom osobom za kojom policija intenzivno traga ušli u otljučanu kuću 42-godišnje žene iz Lajkovca i otelio je dvije torbice. Policija je dvojica osumničeni kako stoji u saopštenju za tekla dok su izlazili iz dvorišta i privela ih.